Mir treba pokušati sačuvati gotovo po svaku cenu, poruka je predsjednika Srbije Srbima sa Kosova i Metohije, za koje kaže da imaju sve manje sluha za molbe. Vučić ipak moli Srbe da ne nasedaju na provokacije, a Albance da se urazume. Predstavnike zemalja koje su priznale nezavisnost Kosova poziva da ne dozvole svojim štićenicima da izazovu sukob. Mi ćemo da molimo za mir i da tražimo mir. Ali odmah da vam kažem, predaje neće biti i pobedit će Srbija. Drznu li se da krenu u progon Srba, maltretiranje Srba, ubijanje Srba, Srbija će pobediti. U vezi sa procesom preregistracije vozila na Kosovu i Metohiji, Vučić kaže da Priština uporište traži u sporazumu iz 2011. godine, koji su potpisali tadašnji pregovarači Borko Stefanović i Edita Tahiri, a koji predviđa i RKS i UNMIK-ove KS tablice. Mi danas hoćemo KS tablice. Umeđu vremenu imamo sporazum iz 2016. 19. oktobar sa potpisom Marka Đurića, koji kaže važenje KS, ovo je veoma važno, molim vas, formalno, pravno, suštinski. Važenje KS registarskih tablica koje mi prihvatamo u potpunosti biće produženo pre isteka aktualnog petogodišnjeg režima i to do kraja novembra u skladu sa sporazumom 14. septembra, dakle, još 5 godina, znači do 2021. godine. Međutim, ja vam sada pokazujem originalna dokumenta iz Prištine, 2020. godine, broj 855, 17.9. Priština svojevoljno i samovoljno, ukida KS tablice. Ovde vidite i pečate, vidite sva dokumenta. Predsjednik Srbije smatra da sukob na Kosovo i Metohiji ne odgovara ni međunarodnoj zajednici, sa čijim predstavnicima je razgovarao, ali kako kaže, atmosfera je dovedena do usijanja, a kosovski Srbi više zulum trpeti neće, poruke sa sastanka sa predstavnicima Srba sa Kosmeta.